Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. Nebo je bilo granica kada su se piloti papirnatih aviona iz preko 60 zemalja takmičili na svjetskom finalu Red Bull Paper Wings u Salzburgu u Austriji, okrunivši nove svjetske prvake u 3 kategorije. Najbolji iz 3 takmičarske kategorije, udaljenost, dužina leta i akrobatika, predstavili su našu zemlju na velikom svjetskom finalu u austrijskom hangaru 7 u Salzburgu. Predstavnici Bosne i Hercegovine u sve 3 kategorije, Ajdin Čaliković distanca, Harun Kusić airtime i Agron Sadikaj akrobatika, nastupili su u eliminacijskoj rundi gdje su se uspjeli u 2 kategorije lansirati u superfinale. Ajdin Čaliković iz Tuzle je u eliminacijskoj rundi bacanjem od 46,88 metara zauzeo 15. mjesto i prolaz u superfinale, u kojemu je hitac od 47,49 metara osigurao sjajno 11. mjesto u konkurenciji 60 zemalja svijeta. U nastavku Studomat TV-a donosimo razgovor s Ajdinom. Pa prvi put za Red Bull Paper Wings čuo sam od svog prijatelja i docmera Asmira Smajlovića, također prvaka Bosne i Hercegovine, koji je 2019. godine predstavljao Bosnu i Hercegovinu na ovom takmičenju. Prvi avion koji sam napravio pokazao mi zapravo on i sve najveće zasluge pripadaju njemu. Nakon toga, uz malo sreće, na regionalnom takmičenju stigao sam do državnog, nakon toga na svjetskom takmičenju plasirao sam superfinale, zauzeo 11. mjesto u finalu među 60 zemalja koje su se takmičile. Tu sve treba doživjeti, organizacija ta, zatim večera na stadionu, u restoranima, hangar 7 njihov čuveni, zatim na kraju zadnja noć, žurka na aerodromu. Pa studenti bi se isključivo trebali prijaviti zbog zabave i to je jedan vid opuštanja i relaksacije, ali veliko zadovoljstvo je i čast predstavljati Bosnu i Hercegovinu na takvom takmičenju. Savršen aviončić je teško, da kažem, možda nekad nemoguće napraviti, ali tajna leži u dobroj tehnici i savijanju aviona.